Druga knjiga dnevnika. 1. Solomon prinosi žrtve u Gavaonu. Bog se javlja Solomonu i uslišavši mu molitvu daje mu mudrost i bogatstvo. I Solomon, sin Davidov, utvrdi se u carstvu svom i Gospod Bog njegov beše s njim i uzvisi ga veoma. I Solomon reče svemu Izraelju, tisućnicama i stotinicama i sudijama i svim knezovima svega Izraelja, glavarima domova otačkih. Te otidoše Solomon i sav zbor s njim na visinu koja bijaše u Gavaonu. I ovde bijaše šator od sastanka Božijega, koji načini Mojsije sluga gospodnje u pustinji. A kovčeg Božiji beše preneo David iz Kirijat Jarima na mestu koje mu spremi David, jer mu razape šator u Jerusalimu. I oltar medeni koji načini Veselejlo, sin Urija, sina Orova, bijaše onde pred šatorom gospodnjim. I potraži ga Solomon i sav zbor. I prinese Solomon onde pred gospodom na oltaru medenom koji bijaše pred šatorom od sastanka. Prinese na njemu 1000 žrtava paljenica. Onu noć javi se Bog Solomonu i reče mu, išti šta hoćeš da ti dam. A Solomon reče Bogu, ti si učinio veliku milost Davidu, ocu mojemu, i postao si mene carem na njegovom mestu. Neka dakle, Gospode Bože, bude tvrda reč tvoja, koju si rekao Davidu, ocu mojemu, jer si me postavio carem nad narodom kojega ima mnogo kao praha na zemlji. Zato daj mi mudrost i znanje da polazim pred narodom ovim i dolazim, jer ko može suditi narodu tvojemu tako velikomu? Tada reče Bog Solomonu, što ti je to u srcu, a ne išteš bogatstva, blaga, ni slave, ni duša, nenavidnika svojih, niti išteš duga života, nego išteš mudrosti i znanja da možeš suditi narodu mojemu nad kojim te postavih care. Mudrost i znanje daje ti se, a daću ti bogatstva i slave, kakove nisu imali carevi pre tebe, niti će posle tebe imati. I vrati se Solomon s visine koja bijaše u Gavaonu ispred šatoru od sastanka u Jerusalim i carovaše nad Izraeljem i nakupi Solomon kola i konjika, imaše 1400 kola i 12000 konjika, koje namesti po gradovima gde mu bijahu kola i kod sebe u Jerusalimu. I učini car te bijaše u Jerusalimu srebra i zlata kao kamena, a kedrovih drva kao divljih smokava koje rastu po polju, tako mnogo. I dovođahu Solomonu konje iz Misira i svakojaki trg, jer trgovci carevi uzimahu svakojaki trg za cenu. I odlažahu te dogonjahu iz Misira kola po 600 sikala srebra, a konje po 150. I tako svi carevi hatejski i carevi sirski preko njih dobivahu.